Zaklada Ana Marija Carević punim srcem poziva vas na uzdizanje obnovljenih kupola bazilike. U subotu, 21. rujna u 8 sati, blagoslovna molitva s patrom provincijalom u svetištu, privremeni ulaz Draškovićeva 54. S vama zajedno zahvalno se radujemo važnom koraku u obnovi našega narodnog svetišta. Dobro nam došli. Hvala Bogu, hvala vlastima, hvala profesoru Galiću, gospodinu Jukiću i gospodinu Cindriću, hvala svim vrijednim radnicima PP Investa i kooperanata, a najviše svima vama, molitelji, volonteri i dobrotvori, u našoj zakladi za obnovu Bazilike Presvetoga Srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra Ana Marija Carević. Upravo na blagdan Svetog Mateja i na jesenske kvatre, kupole sve u sjaju nakon cjelovite obnove podižu se natrag na svoje mjesto na tornjevima Bazilike. Hvala svima na strpljivosti jer će promet Palmotićevom biti zatvoren od petka 20. rujna zbog tih zahtjevnih radova.